Centar za ljudska prava Niš nastavit će da pruža besplatnu pravnu pomoć i pravno zastupanje pred sudovima za žrtve torture i nečovečnog postupanja građanima sa teritorije cele Srbije i u 2019. godini. U skladu sa zakonom o besplatnoj pravnoj pomoći za pružanje pravne pomoći i pravno zastupanje angažovani su advokati iz Beograda, Niša, Novog Sada i Novog Pazara koji imaju veliko iskustvo u oblasti ljudskih prava. Pravna pomoć je deo projekta Sveobuhvatna akcija protiv torture, čiji je autor Međunarodna mreža pomoći, a partneri su Centar za ljudska prava Niš i Centar za građansku inicijativu iz bivše Jugoslovenske republike Makedonije. Projekat finansira Evropska komisija. Potencijalne žrtve torture i nečovečnog postupanja radi dobijanja besplatne pravne pomoći i zastupanja pred odgovarajućim sudovima mogu da se jave na telefon Centra za ljudska prava Niš 018 524 332, elektronskom poštom na adresu ni_cent@eunet.rs ili redovnom poštom na adresu Centar za ljudska prava Niš, Cara Dušana 54, lokal 202.